U skladu sa zakonskom obavezom da do 1. novembra bude razmatran budžet za narednu godinu, članovi opštinskog veća danas su usvojili nacrt odluke o budžetu opštine Vrnjačka Banja za 2020. Nacrtom su predviđeni ukupni prihodi i primanja od 1.421.099.000 dinara. Za tekuću budžetsku rezervu planirana su 23 miliona dinara. Saglasnost je dobio izveštaj o ostvarenim prihodima i rashodima budžeta od početka ove godine do 30. septembra. Prema tom izveštaju realizovano je 62,5% planiranih prihoda za 2019. ili 1.002.868.000 dinara. Finansijski rezultat za 9 meseci ove godine je budžetski suficit od 52 miliona dinara. Članovi veća prihvatili su izmene cenovnika novog autoprevoza koje se odnose na visinu stanične usluge koja je do sada imala dve tarife, jednu od 24 dinara za putnike koji koriste javni prevoz na teritoriji Vrnjačke opštine i drugu od 60 dinara za međugradski prevoz. Zbog intervencije Komisije za zaštitu konkurencije, novi autoprevoz je morao da uvede jedinstvenu srednju tarifu za staničnu uslugu za sve putnike. Danas su usvojeni predlozi o imenovanju stručnih timova koji će se baviti planovima za realizaciju projekata zoohigijene, javnog linijskog gradskog i prigradskog prevoza i izgradnje podzemnih garaža. Članovi opštinskog veća nisu prihvatili većinu zahteva za dodelu sredstava iz tekuće budžetske rezerve, jer za njih do sledećeg rebalansa ovogodišnjeg budžeta nema dovoljno novca. Odobren je jedino zahtev Crvenog krsta za 50.000 dinara za realizaciju programskih akcija. Na današnjoj sednici veća podršku je dobio sporazum o saradnji na realizaciji projekta Obuka, praksa, posao za Rome u Vrnjačkoj Banji. Projekat će trajati 15 meseci i podrazumeva tronedeljnu obuku, a potom i plaćenu praksu kod privatnih preduzetnika. Najbolji na obuci će dobiti šansu za posao, a preduzetnici mašine koje su im potrebne. Projekat finansira Evropska unija sa 60.000 evra, dok lokalna samouprava daje 700.000 dinara. Na sednici opštinskog veća danas je dogovoreno da turistička inspekcija dostavlja nedeljne izveštaje o kontroli objekata za smeštaj gostiju koji drže fizička lica i da se republičkoj inspekciji podnesu prijave protiv onih koji su svoje objekte registrovali kao recimo konačišta da bi plaćali manje po osnovu boravišne takse, a zapravo su vile i pansioni.